Ukoliko imate poslovnu ideju, a nemate novca za njenu realizaciju, ukoliko razvijate biznis, a želite ga proširiti ili prestrukturirati te obezbijediti izvozno tržište za svoje proizvode ili usluge, za vas je onda prava prilika Sarajevo Business Forum. Brojni strani investitori su se i ove godine okupili 8. put zaredom u Sarajevu kako bi dokazali da je to moguće. Više od 250 poslovnih kontakata ostvarenih tokom prošlogodišnjeg Sarajevo Business Foruma i te kakva su potvrda da su konkretne investicije u našu zemlju moguće. Isto se očekuje od ovogodišnje vodeće regionalne investicione konferencije u jugoistočnoj Evropi 8. Međunarodnog Sarajevo Business Foruma. Blizu 1600 registrovanih gostiju i 200 domaćih projekata pripremljenih za prezentaciju odlika su ovogodišnje investicione konferencije koja je na neki način kruna svega što se događalo u proteklih 7 godina. Ovo je prilikom otvaranja 8. Sarajevo Business Foruma istakao predstavnik glavnog organizatora skupa. Do sada je blizu 8000 ljudi prošlo kroz ovaj promotivni event Sarajevo Business Forum. Nadamo se rezultatima, vidjet ćemo šta će se desiti. Ovo je jedna platforma na kojoj se trguje. Obraćajući se skupu investitora, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, pozvao ih je da ulažu u našu zemlju kako bi između ostalog bio zaustavljen masovan odlazak mladih iz Bosne i Hercegovine. Iako Bosna i Hercegovina ima komplikovanu administraciju, to nije njen glavni problem, smatra predsjedavajući Ivanić. Glavni problem, barem u mojoj komunikaciji sa ozbiljnim investitorima, je imidž ove zemlje. Percepcija, osjećaj da ovdje nema sigurnosti, da nema stabilnosti. Svoju priliku na 8. Sarajevo Business Forumu želi iskoristiti Tuzlanski kanton. Naš kanton je predvidio, odnosno planiran da se predstavi sa dva projekta. Prvi projekat je iz oblasti IT sektora, gdje je Ministarstvo razvoja i poduzetništva kandidira projekat u okviru Game Festivala koji će ove godine biti organizovan u Tuzli, a drugi projekat je iz oblasti poljoprivrede. Vrijednost ovog projekta je oko 30 miliona komercijalnih maraka gdje je Ministarstvo razvoja i poduzetništva sa vladom kantona i nezavisnim razvojnim birom predstavlja projekat izgradnje i toplifikacije staklenika za poljoprivrednu proizvodnju. Biznis forum poslužio i za odavanje priznanja najzaslužnijim privrednicima, a na vrhu se ove godine našla grupacija HIFA. Poslovni ambijent u Bosni i Hercegovini, koliko god smatrali da ne pravi značajne iskorake, ipak moramo priznati da određene radnje i pomaci su više nego jasni i prepoznatljivi. Tržište halal proizvoda vrijedno više biliona dolara bilo je tema specijalnog okruglog stola održanog na marginama Sarajevo Business Foruma.